Ja sam potpukovnik Damir Sijepčević, završio sam generalštabno usavršavanje škole nacionalne odbrane. Danas sam promovisan u generalštabnog oficira. Koji su najjači utisci koje ćete poneti sa ovog usavršavanja? Na ovom usavršavanju sam imao prilike da pre svega upoznam različite ljude iz svih delova sistema odbrane i vojske Srbije, da steknem nova znanja iz strategijskih oblasti planiranja odbrane i komandovanja najvišim sastavima vojske Srbije i Ministarstva odbrane. Hvala. Hvala vam, prijatno. Hvala vam, još jednom.